12. Međunarodni festival sportskog filma biće održan od 23. do 27. avgusta u dvorani Kulturnog centra i na Kraljevom trgu na Zlatiboru. Ova manifestacija i festivalski program koji sadrži 40 filmova iz svih krajeva sveta biće predstavljeni na konferenciji za medije u četvrtak 17. avgusta u Beogradu u zgradi Jugoslovenske kinoteke u Uzun Mirkovoj ulici broj 1. Također tokom konferencije biće objavljena imena dobitnika festivalskih priznanja za životno delo i povelje heroja sporta i života Nataša Kovačević, kao i gostujućeg grada festivala. Početak konferencije za medije zakazan je za 12 časova.